Bio nedavno tu gost Mirne Sajanović i predložio je, prvi je predložio to, da znate, javno barem, oficijalno Šmitu, da uvede sistem vanrednih izbora. Šta si rekao, Irfan? Razlika je vanredni, razlika prije vremeni. Zato se to Dodik iskoristio da više nikada u Bosni i Hercegovini ne budu izbori u isto vrijeme. Vanrednim izborima mandat traje 4 godine. Prije vremenim izborima mandat traje koliko je taj mandat u kojem su raspisani. Šta je Šmit danas prije vremeni? Prije vremeni. Sreća da nije glupo napraviti da napiše vanredni, jer onda nikada više ne bi bili isto vrijeme izbori u Republici Srpskoj Federaciji, jer bi Dodik namjerno pomjerio izbore. Znači, u nekim situacijama za 2 godine neka kriza i budu izbori prije vremeni. I važi koliko... Mandat 2 godine, do sljedeće redovne izbore. Samo do tih izbora, a mogu i godinu da traju. Tako je. To je Ajanović predložio, još Šmit usvojio. I to u ovoj emisiji. Mirne Sajanović je imao zanimljiv prijedlog za izmjene Ustava Federacije. Taj prijedlog iznio je tokom gostovanja u Centralnom dnevniku, a isti je zvaničnim dopisom uputio i OHR-u. On može donijeti samo jednu odluku. Koju? Novi izbor u Federaciji. Nema drugog. Sad ću kako to tvoći tabu. Koštaće, pa šta, koštaće pa nekoliko miliona maraka. U Ustavu nemamo... Ima on pravo da donese izbornom zakon, ne mora Ustav. Izborni zakon definiše mogućnost vanrednih izbora. Ali nemamo izbornom zakonu, nemamo mogućnost. Što sjedni večeras, Šmit napravi samo jednu odredbu. Omogućava se provedba izbornih rezultata, odnosno novih izbora u slučaju nemogućnosti formiranja vlasti. Ma bježi tamo, Mirne, sa nakon 156 kombinacija dođeš ti sa 157. Jedino mogućom. Da izmijem izborni zakon da kažu uvodim vanredne izbore. To je moralo biti svakako u izbornom zakonu. Šta sad? Evo, prošlo je pola godine. Nemamo ništa. Da, paradoks je da nemamo to. 3,5 godine mi treba da trpimo ove ovakve kakvi su. Jel to treba? Nikad mi niko nije u emisiji to rekao da bi sada mogla odluka da bude. U buduće da treba izborni zakon mijenjati, uvesti... Moralo je biti u izbornom zakonu, pa sudje. Vidjeli ste kako... Vanredne izbore, sve. U Srbiji. Čak bi imao drugi krug glasanja za predsjednicu. U Srbiji uvijek kažu izbori začas ili bilo gdje. Zašto mi to nemamo? Pa mi smo osuđeni sad 3,5 godine. Gori je nek zatvor. Sada si me zbunio. Ti si prvi koji predlaže vanredne izbore. Da, odmah sada. Da on donese izborni zakon. Ne mora mijenjati ustav, ne mora mijenjati ništa. Svakako je izmijenio izborni zakon. Jeste. Visoki predsjednik ima pravo mijenjati ustav. Svakako je promijenio izborne propise na dan izbora. Ja, da bi opravdao sve to... Bodo Weber Sinović kaže da je tako pogriješio u startu, da svaka nova odluka je nova greška. I ovu grešku će napraviti nova. Ako napravi bilo šta, imat ćemo još veću katastrofu. Idemo u nove izbore. Nek ne definiše sve. Nek sve napiše da znamo kakvi su sad propisi, kakva su pravila i idemo o tim pravilima na nove izbore. Iz stranke BOS oglasili su se saopštenjem u kojem ističu da je OHR usvojio prijedlog Mirne Sajanovića za automatsko raspuštanje parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine i kantonalnih skupština u slučaju neimenovanja vlade federacije uz raspisivanje prijevremenih izbora. Ovom odlukom su uspostavljeni mehanizmi za sprečavanje beskrajnih tehničkih mandata članova vlade Federacije Bosne i Hercegovine i više neće biti moguće držati građane federacije taocima političkih manipulacija. Međutim, visoki predstavnik je u cilju zaštite građana u stanju blokade vlasti i probijanja ustavnih rokova morao odmah odrediti raspuštanje parlamenta federacije i kantonalnih skupština uz obavezu elektronskog glasanja, jer se nametanjem privremene odluke stavio na stranu jedne političke grupacije, što može rezultirati teškim posljedicama zbog ostavljanja prostora za građansko-političke sukobe koji mogu ugroziti mir u državi. Predsjednik stranke BOS pozvao je visokog predstavnika Kristijana Šmita da omogući elektronsko glasanje i da se vanredni ili prijevremeni izbori mogu održati i po inicijativi određenog broja građana, jer će se time osigurati neophodni demokratski pritisak na izabrane zvaničnike da redovno izvršavaju svoje obaveze.